Naredne godine u Srbiji će biti otvoreno 65.000 kvadratnih metara hotelskog prostora, ali i mnogi novi restorani. Većina novih smeštenih jedinica nalazi se na Kopaoniku i Zlatiboru, a za opremanje nekih luksuznih soba investitori su uložili od 70.000 do 250.000 evra. Turistička ponuda Srbije biće sve kvalitetnija, a zato je najzaslužniji rast broja turista. Prošle godine smo zabeležili porast broja domaćih turista od 12%, a u prvih 9 meseci ove godine već imamo 13% više turista nego prošle godine, rekla je Marija Labović, direktorka Turističke organizacije Srbije. Prema najnovijim podacima Narodne banke, zarada je u prvih 9 meseci veća za 11%, pa je i devizni priliv veći. Podela vladinih vaučera dala je veliki doprinos ovako uspešnoj godini, ali i kampanja u medijima. Zbog toga je Turistička organizacija Srbije započela novu kampanju Srbija sve što volim. Turistička organizacija Srbije će 7. decembra organizovati konkurs najlepših fotografija građana Srbije, gde će se svake nedelje deliti nagrade, a posle 6 vikend nagrada autor najlepše fotografije biće nagrađen 7-dnevnim odmorom na Staroj planini. Javno preduzeće Skijališta Srbije će također častiti građane ski pasom sa popustom od 10% na zimskom sajmu Expo Zim i čak 70% na otvaranju skijaške sezone 8. decembra na Kopaoniku. I ove godine će se održati 5 top ski vikenda. Na Kopaoniku smo otvorili dečiji grad, na Mašincu napravili novi poligon za skijenje i nabavili najmoderniji tabač snega, rekao je Dejan Čika, direktor Skijališta Srbije. Prošle godine smo imali 230.000 skijaša i zaradili 805 miliona dinara, a ove godine se nadamo obaranju rekorda. Hotelijeri su u posljednjih godina uložili veliki novac u nove objekte i sadržaje. Smešteni kapaciteti su povećeni za 15%, zbog čega je popunjenost soba na nivou dalje veća od 42%. Cilj nam je evropski prosek od 62% i to ćemo postići osmišljavanjem boravka gostiju po principu po 8 časova sna, skijenje i zabave, istakao je Gergi Genov, direktor udruženja hotelijera i restoratera Horez. Tokom špica sezone hoteli su popunjeni 80%, a tokom niske sezone se više ne zatvaraju kao nekada. Turizam je zaista postao veliki zamajac naše privrede, istakao je on. Prodato je već 51% kapaciteta u hotelima u zimskim centrima za period od 1. decembra do 1. aprila naredne godine. Međutim, za period novogodišnjih praznika i đačkog raspusta narednih dana će biti zatvorena prodaje jer više nema mesta. Od januara počinje podela novih vaučera koje subvencioniše vlada, a bit će ih više. 60.000, odnosno za 14.000 više nego ove godine, istakla je Marija Labović, direktorka Turističke organizacije Srbije.